U slučaju da vam se automobil pokvari na autoputu, laknulo bi vam kada biste vidjeli vozilo ADAC-a, Evropskog automoto saveza. Međutim, u Srbiji ADAC ne postoji, kaže Mirko Butulija, predsjednik Automoto saveza Srbije. Jedini ovlašćeni partner ADAC-a u Srbiji je Automoto savez Srbije. Imamo firmu koja se zove ADAC, znači umjesto ADAC, ADAC, koja je uredno registrovana u APR-u i kao takva posluje, objasnuje Butulija. Najveći Evropski automoto savez ADAC, koji broji više od 20 miliona članova, dobije veliki broj pritužbi vozača koji su prolazili kroz zemlje Balkana i između ostalo kroz Srbiju, navodi nemački Welt. Jednom od oštećenih je, navodno, radnik ADAC-a u Srbiji tražio 2400 evra za popravku, koja bi ga u Nemačkoj koštala 700 evra. Damir Okanović, direktor Komiteta za bezbednost saobraćaja, smatra da bi javno preduzeće Putevi Srbije trebalo to da reši na način što bi propisalo uslove ko može da popravlja asistencije na državnim putevima prvog reda, odnosno na koridoru 10 i 11. Jagodina, Ražanj i Niš su najrizičnije lokacije za prevaru, upozoravaju iz Automoto saveza Srbije. Kada divlji šleper dođe do pokvarenog automobila i uključi ometač mobilnog telefona, kaže da je zapravo on taj koji je poslat od strane ovlašćene organizacije, žrtva ne može da pozove call centar da proveri da li je to vozilo zbog toga što je ometana, objašnjava Okanović. Ipak, ovlašćeni servis tvrdi da može da umanji broj prevara. Svaki put kada se nama obrate za pomoć, mi njima damo registarski broj tablica vozila koje dolazi da im pruži pomoć. Isto tako, naš vozač zna njihov broj članske karte i on ih faktički prosto obavesti da zna taj broj i da je to nekada, kažem, lozinka prepoznavanju u svim ovim okolnostima, objasnjuje Butulija. Dok se zakonom ne propiše ko sme da obavlja poslove asistencije na autoputu, savet nadležnih je da obratite pažnju na svaki detalj i pri najmanjoj sumnji ipak obavestite odgovorne, a to je Automoto savez Srbije.